Sremska Mitrovica, prema prognozi meteorologa, trebala bi biti jedan od najtoplijih gradova, iako je u januaru bila najhladniji grad. Uzrok ovoj temperaturnoj promjeni, neobično i za ovo doba godine, je afrički anticiklon Zevs, koji je prisutan u zemljama Evrope, kažu meteorolozi. Srbija je već danima pod uticajem snažnog anticiklona sa jugozapada Evrope i pod njegovim uticajem je vreme stabilno vetro uz priliv jugozapadnog strujenja, pri čemu je i došlo do dotoka te vrlo tople vazdušne mase, tako da i jugozapadni vetrovi sa fenskim efektom doprinose dakle, da temperatura dodatno poraste. Ono što je interesantno, dok je danju vrlo toplo, u toku noći temperature se, konkretno na području Sremske Mitrovice, spusti na 0 stepeni, tako da je velika temperatura razlika između jutra i dana. Toplo vrijeme za ovo doba godine iznenadilo je, kako kažu i građane, koje smo pitali kako ove temperaturne oscilacije utiču na njih. Veoma loš. Veoma, veoma loš, jer ja sam baš bolesan. Bolesna osoba i to me dotuče. Ponekad malo glavobolju, da. Srčani sam bolesniji, kao utiču odlično. Ja ne osjećam nikakve tegobe. Sa velikim temperaturnim oscilacijama bore se i hronični bolesnici, kojima meteorološke promjene mogu da zasmetaju. U službi hitne pomoći Sremska Mitrovica kažu da se ovih dana za pomoć uglavnom obraćaju hronični bolesnici. I zdravi ljudi se žale na umor i to obično zovemo prolećni umor, na glavobolju, nesanicu, razdražljivost, pad koncentracije, slabost, malaksalost, bolove u mišićima. A i te kako utiču na hronične bolesnike, oni najviše osete ove promjene vremena, naročito pacijenti koji imaju hipertenziju, kardiovaskularne bolesnike, plućne bolesnike koji imaju astmu, hroničnu opstruktivnu bolest pluća i na pacijente koji imaju dijabetes. Najtopliji deo Srbije ovih dana je Podrinje, a najtopliji grad je Negotin, sa izmerenih 24 stepena Celzijusa. Prema rečima meteorologa, nakon 10. februara uslediće zahlađenje i nešto niže temperature.